Na časovima hemije smo do sada naučili da je hemija prirodna eksperimentalna nauka koja proučava supstance. Vidjeli smo da se supstance javljaju u dva oblika kao čiste supstance, jednostavno ih zovemo samo supstance i smeše različitih supstanci. Naravno, u prirodi su mnogo više rasprostranjene smeše. To su materijali koji se sastoje od više različitih supstanci. Delimo ih na homogene i heterogene smeše. Mi ćemo danas govoriti o rastvorima, a rastvori predstavljaju najpoznatije homogene smeše. Vrlo često pominjemo tu reč u svakodnevnom životu zato što dosta rastvora koristimo. Pa, na primjer, voda za piće predstavlja homogenu smešu, zapravo rastvor. Sirće koje upotrebljavamo u domaćinstvu kao začin je isto tako rastvor jedne kiseline koja se zove sirćetna kiselina i vode. Zatim, bistri voćni sok je isto tako rastvor. Čuli ste sigurno za fiziološki rastvor koji se koristi u medicini. To je rastvor koji se sastoji od kuhinske soli i vode. Dakle, šta bi bio rastvor? Rastvor je homogena smeša dve ili više supstancije. Najvažnije komponente rastvora su rastvarač i rastvorena supstanca. Nekada može da bude jedna rastvorena supstanca, a može da ih bude i više u rastvoru. Rastvori mogu da budu u sva tri agregatna stanja, dakle čvrsti, tečni i gasoviti. Koji bi to bili čvrsti rastvori? Najbolji primjer za čvrste rastvore jesu legure. Legure su jedine homogene smeše koje se nalaze u čvrstom agregatnom stanju. Znamo da se sastoje najčešće od različitih metala ili eventualno nemetala. Zatim, najpoznatiji rastvori jesu tečni rastvori i mi u svakodnevnom životu kad govorimo o rastvorima, mi mislimo na tečne rastvore. Imamo primjer morske vode, vode za piće, nafta je recimo jedna smeša koja je u tečnom agregatnom stanju. I smeše mogu biti i gasovite. Najpoznatija gasovita smeša jeste vazduh. Kako određujemo koja supstanca je rastvarač u nekom rastvoru? Postoje dva osnovna pravila. Ako su svi sastojci u istom agregatnom stanju, rastvarač je ona supstanca koja ima više. Evo primjera, rekli smo da je vazduh rastvor. U vazduhu se u najvećem procentu, u zapreminskom procentu, nalazi azot. To znači da je azot rastvarač u vazduhu. Ili recimo, ako imamo rastvor koji se sastoji od 250 grama vode i 50 grama alkohola, naravno u tom rastvoru je rastvarač voda. Ili ako imamo obrnutu situaciju, 500 grama alkohola i 100 grama vode u jednom rastvoru, tu je naravno rastvarač alkohol. Dakle, ako su svi sastojci u istom agregatnom stanju, rastvarač je ona supstanca koja ima najviše. Ako su supstance različitog agregatnog stanja, na primjer, ako u čašu rastvorimo jednu kašičicu šećera, naravno, taj rastvor će biti u tečnom agregatnom stanju, kao što je i sam rastvor. Najčešći rastvarač koji koristimo i koji se nalazi u prirodi jeste voda. Za vodu se vrlo često kaže da je univerzalni rastvarač, pa se supstance prema rastvorljivosti u vodi mogu podeliti u tri grupe. Postoje supstance koje se dobro u vodi rastvaraju, kao što je alkohol, kao što je kuhinska so, šećer. Postoje supstance koje se delimično u vodi rastvaraju, recimo kreda, i postoje supstance koje se u vodi uopšte ne rastvaraju, na primjer sumpor. Pri izboru rastvarača važi jedno pravilo koje je mnogo važno,
a ono glasi da se slično u sličnom rastvara. A šta to zapravo znači? Podsjetit ću vas na hemijsku vezu koja je ostvarena u molekulu vode. U molekulu vode je ostvarena polarno-kovalentna veza. Substance u kojima je ostvarena polarno-kovalentna veza kao u molekulu vode, u vodi se veoma dobro rastvaraju i jonske substance se isto tako u vodi dobro rastvaraju. A zašto je to tako? Pa molekul vode se sastoji iz dva pola, pozitivnog i negativnog. Dakle, voda svojim pozitivnim polom deluje jakim privlačnim silama na druge polarne molekule i tako teče proces rastvaranja ili na jone, a znamo da su da joni imaju naelektrisanje ili pozitivno ili negativno. Dakle, još jednom ću ponoviti, jonske i polarne supstance se dobro rastvaraju u polarnim rastvaračima, a nepolarne supstance se dobro rastvaraju u nepolarnim rastvaračima. To je to pravilo da se slično u sličnom rastvara. Pa, na primjer, kuhinska so je po hemijskom sastavu natrium hlorid. To je jedno jonsko jedinjenje, sastoji se iz kationa natriuma i aniona i hloridnih aniona. Zato svi dobro znamo da se kuhinska so u vodi dobro rastvara. Sumpor na početku godine smo vidjeli da se u vodi ne rastvara, da pliva po površini. Zašto? Zato što je u molekulu sumpora ostvarena kovalentno nepolarna veza. Na prethodnim časovima smo naučili da amonijak ima formulu NH3, da je to nepolarno, da je to polarno jedinjenje i naravno zbog toga se dobro rastvara u vodi. Ili hlorovodonik koji ima formulu HCl se u vodi dobro rastvara jer je u molekulu hlorovodonika ostvarena kovalentno polarna veza. Za rastvore je naravno veoma vezana reč rastvorljivost. Rastvorljivost ima kvalitativno i kvantitativno značenje. Pa koje bi to bilo kvalitativno značenje ove reči rastvorljivost? Rastvorljivost je sposobnost supstance da sa rastvaračem gradi homogenu smešu. A koje bi bilo kvantitativno značenje rastvorljivosti? Rastvorljivost predstavlja broj grama rastvorene supstance u 100 grama rastvarača na određenoj temperaturi. Zašto naglašavamo temperaturu kad govorimo o rastvorljivosti? Naravno, zato što temperatura utiče na rastvorljivost supstanci. Kako utiče temperatura? Rastvorljivost čvrstih i tečnih supstanci sa porastom temperature uglavnom raste, a rastvorljivost jedino gasovitih supstanci sa porastom temperature opada. Izračunata je rastvorljivost nekih supstanci na normalnoj temperaturi, pa recimo na 20 stepeni rastvorljivost kuhinske soli je 36 grama. Šta to znači? Pa to znači da se u 100 grama vode na normalnoj temperaturi, na temperaturi od 20 stepeni, može rastvoriti 36 grama soli. Rastvorljivost šećera je mnogo veća. U 100 grama vode na 20 stepeni rastvara se 204 grama šećera. Zbog čega je to tako? Šta možemo odavde zaključiti? Pa u molekulu šećera je ostvarena kovalentno polarna veza kao u molekulu vode. Prema količini rastvorene supstance koja se nalazi u jednom rastvoru, rastvori se dele na zasićene, nezasićene i prezasićene. Koji bi to bio zasićen rastvor? Zasićen rastvor je onaj koji sadrži onoliko rastvorene supstance koliko odgovara njenoj rastvorljivosti na normalnoj temperaturi. Koji bi bio primjer za zasićen rastvor? Pa recimo na 20 stepeni u 100 grama vode se rastvara 36 grama kuhinske soli.
koji bi bio nezasićen rastvor. To je onaj rastvor koji sadrži manje rastvorene supstance od zasićenog pri istim uslovima. I koji bi bio prezasićen rastvor, to je onaj rastvor koji sadrži više rastvorene supstance od zasićenog pri istim uslovima. Evo primjera, ako imamo rastvoreno 40 grama kuhinske soli u 100 grama vode na 20 stepeni, 36 grama soli će se rastvoriti, a 4 grama će se staložiti na dno posude i takav rastvor zovemo prezasićen rastvor.